Promocija knjige Kvadratni koren iz života Muharema Bazdulja održana je u knjižari Delfi Studentskog kulturnog centra. Osim autora, o knjizi su govorili Miroljub Stojanović, književni i filmski kritičar i urednik izdavačke delatnosti Filmskog centra Srbije i pisac Vule Žurić. Knjiga ima, uslovno rečeno, jednu istorijsku uokvirenost u jedan stvarni događaj, u jednu konferenciju koja se 94. godine održavala u Tuzli, međutim sve ostalo je potpuna fikcija. Moja ideja je bila da ispričam priču o ratu u Bosni i Hercegovini iz perspektive nekoga ko ne živi tamo, međutim ko ima porodične, prijateljske i emotivne veze sa onim što se tamo u to doba dešava. Ja sam u nekim svojim ranijim knjigama koje su bile smještene direktno u Bosnu pisao o tom ratu direktnije iz pozicije nekog uslovno rečeno protagoniste, a ovdje mi je bila zanimljiva perspektiva nekog koja je svjedok sa strane. Kvadratni koren iz života je priča o Sergeju Babiću, Beograđaninu koji je već dobrano zagazio u 50. On kreće na put za Tuzlu. Godina je 2014. A u Tuzli je već bio jedan put, tačno 20 godina ranije. Ja sam od tog autobiografizma bježao na razne načine, pa sam između ostalog namjerno i tog lika postavio, uslovno rečeno, drastično starijeg od mene. Znači, on je, ako sam ja 77. godište, a on je 61. To je 16 godina razlike i ne bilo kojih 16 godina, zato što bilo mi je važno da ta osoba u doba kad se taj rat dešava, raspad Jugoslavije i sve ono što je to pratilo, bude odrasla. Jer, znate, kad ste... Moje lično iskustvo, ja jesam kao 90-ih imao 15-16 godina, u određenom smislu sam mogao, nisam bio dijete, ali s druge strane nisam, niti sam imao ono, ni pravo glasa, niti sam osjećao ikakvu vrstu lične, intelektualne ili bilo koje odgovornosti za to što se dešava. Bio sam, ako hoćete, klasična žrtva svega što se dešavalo, a meni je trebao lik koji između ostalog preispituje ne samo sebe, nego i svoju neku uslovno rečeno odgovornost za to što se dešava.